Oko 30 novih modela automobila predstavljeno je na sajmu automobila u tržnom centru Delta u Banja Luci. Riječ je uglavnom o električnim vozilima koja su sve dostupnija i na našem tržištu. Premijerno je predstavljen i Jeep Avenger koji je proglašen evropskim automobilom godine. I on je prvobitno lansiran kao električno vozilo, potpuno električno vozilo sa zaista nekim fenomenalnim karakteristikama i tu eto taj žiri koji je učestvovao u izboru automobila godine i prepoznao, jer u pitanju je američki brend koji je prvi put dobilo tu nagradu da je to evropsko auto godine, a istovremeno i prvi potpuno električni model u cijeloj toj gami. Trendovi generalno u autoindustriji su ti da sve to ide u pravcu potpune elektrifikacije, pa tako i Jeep kao brend planira do 2030. godine da u suštini sve jedno auto bude ona elektrifikovana. Mi se predstavljamo sa ID4 električnim, ID4 GTX-om, oznakamo GTX, znači da je pogon na sve točkove. Odlučimo se za ovaj model jer je atraktivan izgledom, imamo jednu dobru akciju na njemu, odlučili smo da bi privukli malo pažnju potencijalnih kupaca. U saradnji sa našim importerom odlučili smo se da damo jedan malo bolji popust, oko 20% na ovaj auto u toku ovog sajma. Ovo je peti i najmasovniji sajam automobila do sada. Pored automobila predstavljeni su i kvadovi i motocikli. Učestvuje 13 različitih izlagača koji se predstavljaju sa 28 automobila. Također tu je prisutno i nekoliko kvad vozila kao i nekoliko motocikala. Ovaj sajam organizujemo u saradnji sa našim lokalnim partnerima iz Banja Luke i sajam traje do 29. januara u tržnom centru Delta Planet. Ulaz za sve posjetioce je besplatan, pozivamo ih da dođu, da vide novitete iz autoindustrije, a izlagači su pripremili određene i popuste na prodaju i na servis vozila tokom cijelog trajanja sajma. Izlagači su istakli da je ovaj sajam prilika da promovišu najnovije modele automobila, mada smatraju da Republici Srpskoj nedostaju veći sajmovi vozila gdje bi se moglo predstaviti više automobila.